počelo podnošenje zahteva za priključenje nelegalnih objekata. Lokalna samouprava izdvaja velika sredstva za obrazovanje. U toku su pripreme za proslavu zlatne svadbe u organizaciji Crvenog krsta i opštine Trstenik. Ministarstvo odbrane raspisalo javni poziv za prijavljivanje kandidata za rezervne oficire Vojske Srbije. U sredu promenljivo oblačno i toplo, maksimalna temperatura 28 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Trstenik. Ja sam Gordana Knićanin. Za četvrtak 21. septembar sa početkom u 9 sati zakazana je 61. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Članovi veća će razmatrati 14 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije izveštaje o realizaciji godišnjeg plana rada predškolske ustanove Biseri za radnu 2022-2023. Godinu, zatim plan rada ove ustanove za 2023-2024. Godinu, kao i druga važna pitanja i odluke. Počelo je podnošenje zahteva za privremeno priključenje nezakonito izgrađenih objekata na elektroenergetsku i gasnu mrežu, kao i vodovod i kanalizaciju. Privremeni priključak moguće je za vlasnike stambenih objekata i stanova koji su izgradnjom, odnosno kupovinom, trajno rešavali svoje stambeno pitanje, što podrazumeva da u svom vlasništvu imaju samo stambeni objekat ili stan koji je predmet priključenja. Podnosioci zahteva mogu imati u vlasništvu više objekata druge namene, ali ne i više objekata namenjenih stanovanju. Rok za podnošenje prijave je 30 kalendarskih dana, odnosno trajaće do 15. oktobra. Obrazac prijave možete preuzeti na sajtu www.trstenik.rs, kao i u kancelariji broj 10 opštinske uprave opštine Trstenik. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na broj telefona 037 714 333 lokal 111 ili putem mail adrese milos.miletic@trstenik.rs i marija.biocarin@trstenik.rs. Poslednjih nekoliko godina lokalna samouprava izdvaja velika sredstva za sistem obrazovanja u našoj opštini, a zahvaljujući odličnoj saradnji sa resornim ministarstvima, radi se energetska sanacija gimnazije Vuk Karadžić, a uskoro će taj projekat biti realizovan i u osnovnoj školi Rade Dodić u Milutovcu. Nakon 30 godina radi se na izgradnji fiskulturne sale u osnovnoj školi Sveti Sava u Pejovcu. Istakao je Ivan Nešić, član opštinskog veća zadužen za kulturu i obrazovanje, gostujući u jutarnjem programu televizije Trstenik. Kada se gledaju rezultati šta je učinjeno u oblasti obrazovanja u smislu finansijskog ulaganja, ti rezultati ne samo da su očigledni i vidljivi, dakle svaki naš sugrađanin može da prođe pored Živadinove ili Čajkine škole, da vidi da su i jedna i druga zaista, da su urađene fasade, posle nekih 40-50 godina od osnivanja i izgradnje tih škole došao je dakle trenutak da se te fasade ulepšaju, a sa druge strane i da se obezbedi energetska efikasnost, jer zaista živimo u vremenu gde se mora voditi računa o svakom potrošenom dinaru. Sa jedne strane to, sa druge strane, dakle, imamo situaciju da se upravo ovih dana završava energetska efikasnost kada je gimnazija Vuk Karadžić u pitanju. Pre nekoliko dana obradovali su nas vesti da je Ministarstvo energetike kao prvi projekat, dakle projekat broj 1 na svojoj rang listi, procenilo projekat energetske efikasnosti u Milutovcu, i ako pogledamo, nama su ostale samo tehnička škola, škola u Medveđi i škola u Velikoj Drenovi, koje takođe se, dakle, radi taj projekat. Očekujem, dakle, da vrlo ubrzo dobijemo i radosnu vest da će se i škola u Drenovi raditi. Dakle, za jedan kratak vremenski period, za period od praktično gotovo jednog mandata, koji još uvek nije ni završen, mi smo uspeli da uradimo gotovo sve osnovne i srednje škole, a naravno sad treba pomenuti, sem toga, da se u Pejovcu radi sala za izvođenje fizičkog vaspitanja. I škola u Pejovcu, Sveti Sava, je, dakle, pre nekoliko godina takođe potpuno rekonstruisana. Radovi su izvedeni iz polja i unutra. Ako se ne varam, ti radovi su iznosili oko 40 miliona. Tako je. A
iznos koliko košta sala za fizičko je takođe oko 40 miliona. Dakle, ako pogledamo, to su ogromna, zaista ogromna sredstva koje se ulažu, a u cilju, dakle, da naši učenici imaju adekvatne uslove za izvođenje nastave, jer ako pogledamo, Sveti Sava je od svog početka rada, tamo krajem 80-ih, početkom 90-ih, ta deca nisu imala salu za fizičko. Ta nastava je izvođenja u onom holu ili, kad dozvoljavaju vremenski uslovi, napolju. Dakle, vreme je zaista konačno da se taj posao završi i nešto na što smo čekali praktično 40 godina, evo došao je trenutak da se i to ostvari i zaista mogu da kažem da ne da sam zadovoljan, nego da su rezultati koji su ostvareni u vreme trajanja ovog mandata zaista fantastični. Sa druge strane, kao što ste malo pre rekli, u budžetu se planiraju sasvim zadovoljavajuće sredstva, ako se ne varam, negde oko 10% opštinskog budžeta, negde dakle oko 120-130 miliona se izdvaja svake godine za potrebe naših osnovnih i srednjih škola, što daje sasvim dovoljno prostora da se planiraju i da se svi problemi koje imaju nastavnici, učenici, škole u svom funkcionisanju, da se reše. Tu ide i troškovi za struju, i troškovi za grejanje, dakle, troškovi putovanja učenika. Zaista su to stvari da nastavnici, dakle, i uprave škola nema razloga da brinu o tome kako će se njihove svakodnevne aktivnosti sprovoditi. Doživeti 50 godina braka je nešto što malo koji bračni par na ovom svetu ima privilegiju da proslavi. Oni koji ovakvu svadbu obeležavaju mogu se smatrati pravim srećnicima, jer proslaviti 50 godina braka je izuzetno retko, dirljivo i jedinstveno. Crveni krst Trstenik uz pomoć opštine Trstenik organizuje upravo ovakav jedan događaj. Prijave su u toku. Život u bračnoj zajednici podrazumeva mnogo lepih trenutaka, ali i dosta izazova. Godišnjice braka su nešto što se u našem narodu još od pamtiveka obeležavalo na posebne načine. Svaka godina provedena u braku je idealan povod za slavlje, pogotovo kada su u pitanju jubilarne godišnjice. Ova manifestacija već postaje tradicionalna, znači nekoliko godina već unazad mi svake godine organizujemo manifestaciju Zlatna svadba za sve parove koji u ovoj godini navršavaju 50 godina braka. Znači, ove godine tu su oni parovi koji su se venčali 73. godine, tako da svi mogu da se kod nas prijave. Mi, evo, imamo već 20 prijava ovde, a rok za prijavljivanje je do 1. oktobra, eto. Jer planiramo da svadbu organizujemo sredinom oktobra u saradnji sa lokalnom samoupravom. Šta je sve neophodno da oni podnesu od dokumentacije kada se prijavljuju? Dovoljno je samo da dođu ovde kod nas, da imaju dobru volju i eto, verujem im na red da su 73. godine stupili u brak. Kako je inače osmišljeno obeležavanje te zlatne svadbe? Pa evo, otprilike skup je ispred Skupštine opštine, gde će da ih primi predsjednica opštine i oni će da im uruče plaketice neke koje opština svake godine za njih obezbeđuje. Posle toga prelazimo u restoran gde imamo zakusku jednu sa muzikom i druženje. Tu će naši volonteri da im uruče Biedermajere za mlade i ramove sa fotografijama koje ćemo odmah uraditi kad se budu fotografisali. I šta vi kažete za parove koji 50 godina provedu u braku? Ja iz dosadašnjeg iskustva mogu da kažem da su oni prezadovoljni sa tom manifestacijom, da i posle nekoliko dana dolaze ovde kod nas da se zahvaljuju što ih se neko setio i stvarno su prezadovoljni sa celim ambijentom. A recimo, da li oni moraju lično da se prijave ili može neko od rođaka ili porodice da ih prijave? Pa može i neko od rođaka ili porodice, ali svakako jednu nedelju dana pre organizovanja manifestacije, mi kontaktiramo da im kažemo tačno vreme kad je skup i da potvrde svoj dolazak. Bilo to 50 godina braka ili neki drugi jubilej, treba ga obeležiti, jer takvi trenuci ostaju u sećanju kao nešto zaista vredno i najlepše u instituciji brak. Ministarstvo odbrane objavilo javni oglas za prijavu kandidata za rezervne oficire Vojske Srbije u 2023. godini.
Ministarstvo odbrane objavilo javni oglas za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kandidata za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire Vojske Srbije u 2023. godini. Na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije mogu se prijaviti kandidati muškog i ženskog pola koji u 2023. godini navršavaju od 19 do 30 godina života. Kandidat treba da ispunjava sledeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da nije osuđivan za kaznu maloletničkog zatvora ili bezuslovno na kaznu zatvora zbog krivičnog dela, da se ne vodi krivični postupak zbog krivičnog dela za koje se goni po službenoj dužnosti, da je zdravstveno sposoban za vojnu službu, da nije odslužio vojni rok sa oružjem i da ima mesto prebivališta na teritoriji Republike Srbije. Pored opštih, kandidat za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire mora ispunjavati sledeće uslove: da ima završene osnovne akademske studije, odnosno osnovne strukovne studije od značaja za Vojsku Srbije, da ispunjava uslove propisane za regrute koji se upućuju u posebne jedinice Vojske Srbije i da ima pozitivnu bezbednosnu proveru. Prijavu kandidat može podneti odlaskom u nadležni centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu prema mestu prebivališta, elektronskim putem preko portala e-uprave aplikacija Dobrovoljac i na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije. Kandidat koji ima boravište u inostranstvu prijavu može podneti nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije u inostranstvu. Kandidat koji se prijavio za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem odlaskom u nadležni centar Ministarstva odbrane dužan je da ispuni i obrazac prijave. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu u mestu prebivališta, nadležnom diplomatskom konzularnom predstavništvu Republike Srbije u inostranstvu i na sajtu Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs. Poštovani gledaoci, na programu Radio Televizije Trstenik od srede 20. septembra možete pogledati specijalizovanu emisiju Intervju u kojoj će gosti biti direktori javnih preduzeća i ustanova u našem gradu. Gost prve emisije Intervju u sredu 20. septembra sa početkom u 20:30 bit će doktorka Žaklina Ristić, direktorka Doma zdravlja dr. Sava Stanović. Pitanja dr. Žaklini Ristić možete postaviti na brojeve telefona 037 711 200 i 714 165 ili putem mail adrese rtvtrstenik@gmail.com. U Njujorku se održava 78. zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, na kojem će se okupiti više od 140 svetskih lidera i predstavnika država, među njima i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Tokom boravka u Njujorku, predsjednik Srbije imaće važne sastanke na kojima će, kako se očekuje, glavna tema biti situacija na Kosovu i Metohiji i briselski dijalog. Vučić će se u četvrtak obratiti učesnicima zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić je prvog dana boravka u Njujorku na marginama generalne debate 78. zasedanja Generalne skupštine UN-a imao bilateralne sastanke sa ministrima inostranih poslova Kipra, Nepala, Jermenije, Burkine Faso i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Specijalni savjetnik američkog State Departmenta Derek Chollet zatražio je od Prištine da se hitno angažuju u dijalogu sa Beogradom koji se vodi uz posredovanje Evropske unije radi normalizacije odnosa dve strane. Radna grupa Ministarstva zdravlja za postupanje uslovima pandemije COVID-19 na sednici održanoj u Institutu za javno zdravlje Srbije Batut donela je preporuke za postupanje na nivou primarne zdravstvene zaštite bolničkih ustanova kao i u vezi sa nošenjem maske u zdravstvenim ustanovama i vakcinacijom.
Medicinski i stomatološki tehničari u zdravstvenim ustanovama Srbije dobit će prvi deo uvećane zarade za 5,5%, ranije najavljene i omogućene nedavno usvojenim rebalansom budžeta Republike Srbije za 2023. godinu, najavio je potpredsjednik Vlade Srbije, ministar financija Siniša Mali. 16 novih kategorija proizvoda u okviru akcije Bolja cena, cena za narod od srede će se naći na rafovima u prodavnicama širom Srbije. U akciji koja će trajati do kraja decembra biće ukupno 36 proizvoda koji će se prodavati po nižim cenama. Rat u Ukrajini 573. dan. Ukrajinske vlasti optužuju ruske trupe za raketne napade na Harkov i Lavov. Eksplozija je odjeknula i u Krivom Rogu, gori više spratnica. Moskva sa druge strane saopštava da su oborena tri ukrajinska drona iznad Belgorodske oblasti, te da je Donjeck bio meta ukrajinske vojske. Postoje snažni dokazi da je raketni udar na Kostjantinovo u istočnoj Ukrajini, kada je poginulo 15 civila, bio greška ukrajinske protivvazdušne odbrane, a ne ruski napad, tvrdi New York Times. U sali Doma kulture u Trsteniku drugog dana Međunarodnog festivala Moravski cvetić izvedena je predstava pod nazivom Komunikacija, pozorišta iz Kruševca. Međunarodni festival dečijeg dramskog stvaralaštva Moravski cvetić održava se u našem gradu po šesti put, a drugog dana festivala na sceni Doma kulture izvedena je veoma zanimljiva predstava pod nazivom Komunikacija. Izuzetno aktuelna tema predstave, predstavljena na veoma zanimljiv i dinamičan način, pokreće brojna pitanja sa fokusom na terminalnoj problematici današnjice, a to je komunikacija među ljudima. Mi smo zapravo saradnja osnovne škole Sveti Sava Čitluk iz Kruševca i grupe Kultura Ciklin, to je neformalna grupa. Predstava se zove Komunikacija. Tako je, Komunikacija. Negde su upravo autori, deca koji su učestvovali u stvaranju predstave, odlučili da to je to negde važno spomenuti, da to bude naslov naše predstave. Da li to ima veze sa nekim događajima koji su nas nedavno pogodili? Da li to ima veze sa komunikacijom između vršnjaka i odraslih i interna, eksterna? Jeste, pa vidjet ćete, vrlo je kompleksno. Oni su želeli da obuhvate sve te fenomene. Interesantno je da je ovo nastalo kroz osmomesečni rad na časovima medijske pismenosti. Oni su autori teksta. Ja sam vodila negde taj proces i nekako spajala delove, ali interesantno je da je sama predstava negde predvidela mnogo toga što se desilo u maju. Mi smo prosto posle toga i pričali koliko su obuhvatili i teme vršnjačkog nasilja i nerazumevanje između deci i odraslih, tako da pogledat ćete pa ćete vidjeti koliko je značajno ono o čemu oni ovde govore. Vi radite sa glumcima i pred publikom. Mislite li da to ima odjeka i da je ovo nešto što je potrebno? O da, ja zaista verujem i često pričamo koliko umetnost može da menja stvari. Dati glas mladim ljudima, jer oni tekako imaju šta da kažu, da nas podsjete negde. Ja mislim da jako to ove predstava i za mlade i za odrasle. Naravno da se podsjetimo šta je važno i zbog čega smo mi svi ovde tu. Kako publika reaguje? O, imamo jako divne reakcije, vrlo su emotivne. Negde mladi prepoznaju da smo obuhvatili teme koje je njih, naročito da je nerazumevanje između odraslih. To stalno je za fokusiranje na ocene, na taj neki školski život, a negde treba da bude to druženje, treba da bude razvijanje empatije, treba da bude razumevanje između jednih i drugih. U toj trci za ocenama i za dostignućima i tim nekim priznanjima ostaje malo vremena za tu decu da se druže i da razvijaju socijalne veštine. I tekako, i zato ja mislim da su ovakvi projekti jako važni. Mladi se bave umetnošću, mislim da je umetnost je sposobna da otvori, da negde oni progovore, da sve to što je u njima iskriveno i što ih boli i o čemu bi da priče, mnogo lakše izraze. Mi to radimo prvo kroz pokret, pa se nekako tako i otvaramo iskazivanje rečima. Da li ste još negde gostovali i izvodili predstavu? Jesmo, ovo je inače pobednička predstava Kruševačkog fešta, to je takmičenje osnovnih škola, nakon toga smo bili na Gumijadi, a sada u oktobru nas očekuje gostovanje u okviru Bite polifonije, ovo je primer reprezentativnog projekta, budući da su autori sami učenici. Predstava pod nazivom Komunikacija koju su izveli mladi glumci iz Kruševca bavi se savremenom i aktuelnom tematikom sporazumevanja među ljudima, nedostatka socijalizacije i razumevanja među svim generacijama. Brojna publika pomno je pratila talentovane mlade glumce koji su kroz istorijski tok pojasnili pojam medija, medijske pismenosti, interneta i svih dobrih i loših stvari koje nose savremeni kanali komunikacije.
U četvrtak 21. septembra sa početkom u 19.30 na letnjoj pozornici biće održan koncert ruskih pesama i romansi u izvođenju Elene Roškove Stanisavljevića. U programu će učestvovati i pesnikinja Mirjana Bulatović. U četvrtak 21. septembra u Kruševačkom pozorištu biće otvorena izložba Socijalno preduzetništvo u Rasinskom okrugu. Najavljeno je na konferenciji za novinare Evrokontakta koji je nosilac ovog projekta. Socijalno preduzetništvo podrazumeva održivo ekonomsko angažovanje putem prodaje proizvoda ili usluga koje može da pokrije troškove poslovanja, uključujući i zarade zaposlenih. Profit u socijalnoj ekonomiji ne služi samo za uvećanje imovine pojedinca, već se delimično ili u celosti ulaže u svrhe kao što su zapošljavanje osoba koje teže dolaze do posla, razvoj socijalnih i zdravstvenih usluga, obrazovanje, zaštitu životne sredine, kulturne aktivnosti u zajednici i drugo. Prošle godine usvojen je zakon o socijalnom preduzetništvu, a da bi se što bolje javnost informisala o tome, udruženje građana Evrokontakt sa saradničkim udruženjima i ustanovama kroz prezentacije, sajmove i skupove vrši prezentacije o socijalnom preduzetništvu. S tim u vezi, u četvrtak 21. septembra u Kruševačkom pozorištu biće održana izložba 15 izlagača iz ove oblasti iz Rasinskog okruga. Ideja koja nas je nosila prilikom organizovanja izložbe je da želimo na taj način da kruševačku javnost, javnost praktično u okrugu, Rasinskom okrugu, pošto je izložba regionalnog karaktera, da upoznamo sa radovima, mi bi mogli slobodno da kažemo, pionira socijalnog preduzetništva u našem okrugu. To su uglavnom udruženja koja su se formirala oko određene socijalno ugrožene grupe i time se bave. Oni su toko vremena počeli da se bave proizvodnjom, da prave neke artikle koji su polako počeli da traže put do tržišta. Međuvremeno je naišlo socijalno preduzetništvo, o kojem se priča zadnjih 15 godina i kao što znate zakon je usvojen u strane Narodne skupštine Republike Srbije u februaru 2022. godine, čime je ovaj poslovni model sistemski konačno prepoznat u našoj zemlji. I mi želimo ovom prilikom da, pošto sad i druge okolnosti, postoji zakon, postoji zvaničan status po zakonu o socijalnom preduzeću u registru koje vodi Agencija za privremene registre, to je, da kažem, posao koji počne da se razvija u novembru prošle godine. Mi, nažalost, u Rasinskom okrugu, koliko je nama poznato, nemamo ni jedno zvanično registrovano socijalno preduzeće, ali imamo određen broj poslovnih subjekata za koje iz iskustva znamo da se bave ovim načinom poslovanja. To je stvar jedna dodatna funkcija. Socijalno preduzetništvo je jedna dodatna funkcija odnosno na osnovne aktivnosti ovih organizacija. Njihove aktivnosti su vjerojatno da okupljaju članove, da im pomažu, da imaju određene aktivnosti koje sprovode da bi se ljudi i radili i družili. A ta poslovna dimenzija koja je nastala tokom vremena i koja nastaje, to je stvari socijalno preduzetništvo. Da pokušaju od onog što rade da kreiraju određeni prihod koji mi uglavnom pomaže za finansiranje aktivnosti udruženja i za pomoć svojim članovima. Udruženje Etno Rasina na pomenutoj izložbi predstavit će radove starih zanata. Ovo udruženje okuplja veliki broj žena, a do sada je u saradnji sa drugim organizacijama učestvovalo na raznim događajima na kojima su predstavljeni potencijali udruženja. Svih ovih godina zaista se trudimo da im pomognemo kako god mogu u tom nekom plasiranju proizvoda i u sticanju tih nekih vještina znanja. Mi nismo samo zapravo organizacija koja, udruženje koje radi sa licima sa invaliditetom, već radimo i sa ženama koje su žrtve nasilja i njima isto pružamo obuku u nekim vištinama. Ovo socijalno preduzetništvo je zapravo veliki iskorak za sve nas, svima nama to puno znači, zato što ćemo na taj način da se objedinimo i moći ćemo da pružimo jednu paletu proizvoda koja će na neki način moći da zadovolji, mi se nadamo, tržište. Udruženje Evrokontakt već godinama radi na promociji socijalnog preduzetništva, a podršku projektu dala je i Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga. Ono što kao predstavnik Agencije za regionalni razvoj mogu da kažem da smo mi do sada zajednički učestvovali u pripremi i realizaciji brojnih projekata. Između ostalog, kao što je i Nenad pomenuo, 2017. godine smo zajednički realizovali projekat razvoj socijalnog preduzetništva u Rasinskom okrugu
i zaista smo se tada trudili da celokupnoj javnosti u našem okrugu još više približimo principe socijalnog preduzetništva, da sve još više upoznamo sa prednostima i koristima koje socijalno preduzetništvo nosi i mislim da smo taj posao jako dobro odradili. Na konferenciji su predstavljene i dve publikacije o socijalnom preduzetništvu u kojima se nalaze organizacije iz ove oblasti kao i njihovi potencijali. Pripadnici policijske uprave u Kruševcu uhapsili su LA 1965, KM 1999 i SR 1999 iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Tokom sukoba LA i KM sa jedne strane i SR sa druge došlo je do upotrebe vatrenog oružja. Osumnjičenima je po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Kruševcu određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu, a policija nastavlja da li rad na rasvetavanju svih okolnosti ovog događaja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Ćićevcu uhapsili su SJ 1956. godište iz okoline Varvarina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je juče u popodnevnim satima na putu između Ćićevca i Varvarina, upravljajući teretnim vozilom, izazvao saobraćajnu nezgodu u kojoj je poginula 78-godišnja žena koja je gurala bicikl. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 114 saobraćajnih nezgoda u kojima je povređeno 21 lice, a poginuo je jedan učesnik u saobraćaju. Iz uprave saobraćajne policije podsjećaju da u cilju očuvanja bezbednosti dece u saobraćaju policijski službenici saobraćajne policije sprovode akciju škola. Pored pojačanog prisustva žurnih svake osnovne škole i preventivnog delovanja, sprovode se i mere pojačane kontrole, pa je tako u prve dve nedelje sprovođene akcije otkriveno više od 7.500 prekršaja u zonama školova. Zbog prekoračenja brzine u zonama škola sankcionisano je 3.500 vozača, 574 vozača sankcionisana su zbog nepropisnog parkiranja, a 484 vozača zbog nepropisnog korištenja mobilnog telefona za vreme vožnje. Naglašava se da je čak 114 vozača isključeno iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola u zoni škole, od kojih je 25 zadržano u službenim prostorijama jer su upravljali vozilom sa više od 1,2 promila alkohola u organizmu. Saobraćajna policija nastavit će sa merama pojačane kontrole u narednom periodu, a ujedno se apeluje na vozače da obrate posebnu pažnju u zonama škola i da poštovanjem propisa daju direktni doprinos unapređenju dece u saobraćaju. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U sredu promenljivo oblačno u brdsko-planinskim predelima, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a na jugu i sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, prepodne severozapadni, poslepodne jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviše od 25 do 28 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno i u većini mesta suvo sa dužim sunčanim intervalima, a kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren, s istočni i jugoistočni, uveče u košarskom području u pojačanju. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviše dnevna od 27 do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.